Posljednjeg dana 2018. godine u javnoj ustanovi Centar za socijalni rad Visoko realizovana je još jedna prigodna aktivnost. U saradnji sa mrežom Vijeća učenika Zeničko-Dobojskog kantona upriličena je podjela novogodišnjih paketića mališanima korisnicima usluga centra. Aktivnost Jedan slatkiš, jedno dijete je aktivnost koja se sprovodi na području cijele Bosne i Hercegovine i u sklopu organizacije mreže savjeta Vijeća učenika Bosne i Hercegovine. Ono na što smo ponosni je to što cijelom ovom aktivnošću koordiniraju srednjoškolci i što u proteklih par godina održavamo neki kontinuitet gdje svake godine prikupimo neki veći iznos, otprilike 150 do 200 hiljada konvertibilnih maraka. Na području općine Visoko ove godine smo skupljali paketiće i novac koji smo danas podijelili u Centru za socijalni rad sa kojima smo ostvarili zaista odličnu saradnju. U sklopu ove aktivnosti održan je humanitarni turnir u Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji, humanitarni partij i još niz drugih aktivnosti pomoću kojih smo realizovali ovaj projekat. Zahvaljujemo se svim učenicima koji su učestvovali u ovoj akciji, zahvaljujem se onim učenicima koji su preko određenih osoba došli do Centra za socijalni rad, odnosno na onu adresu gdje sigurno neće pogriješiti kada je u pitanju dobrobit za našu djecu. Još jednom velika hvala svima onima koji nam se odazivaju na ovakve akcije, na sve ono što je dobro koje se dešava na području naše općine, a evo konkretno današnja podjela paketića je nešto što je najljepše za našu djecu sa područja općine Visoko. Ono što bih volio napomenuti je to da smo od početka imali podršku svih srednjoškolaca i da smo upravo danas uz njihovu pomoć podijelili oko 50 paketića. Naravno, podjela se nastavlja u toku dana jer imamo dosta veći broj paketića. Također, kao što sam već ranije rekao, želio bih se zahvaliti Centru za socijalni rad općine Visoko, obzirom da smo zaista ostvarili perfektan odnos sa njima. Primarna zadaća javne ustanove Centar za socijalni rad Visoko je briga o svojim korisnicima, konstantna briga tokom 365 dana u godini i evo ova aktivnost danas posljednjeg dana u tekućoj 2018. godini je samo jedna slatka kruna na sav vaš rad i trud tokom godine. Pa da se prisjetimo samo nekih od akcija Centra za socijalni rad. Centar za socijalni rad Visoko u okviru zakonskih obaveza radi svoje redovne aktivnosti, odnosno poslove. Ono što je nama bila primarna zadaća u prethodnom periodu, a naravno bit će i u narednom periodu, jeste pored onih redovnih obaveza da svojim korisnicima obezbijedimo i ono što nam nije zakon samo nametnuo, nego da se mi svojim aktivnostima potrudimo da im učinimo život bolji. Prethodnu godinu dana imali smo nekoliko važnih projekata u saradnji sa nevladnim organizacijama, u saradnji sa općinom Visoko, kao i saradnji sa našim sugrađanima koji žive van Bosne i Hercegovine, odnosno van ovog grada koji brinu o nama. U prethodnom periodu imali smo, evo ovako ja mogu, od svih tih pored svih redovnih aktivnosti, imali smo jednu aktivnost kada su u pitanju naša djeca korisnici Centra za socijalni rad Visoko, odnosno štićenici naši koji se nalaze u domovima, koji su posjetili svoj grad u maju mjesecu i isto tako prisustvovali i našem iftaru koji organizuje općina Visoko na čelu sa općinskom načelnicom. To je nešto što je nama najljepše bilo, ono što je djeci u stvari najljepše bilo. Dva projekta smo imali veoma važna gdje je preko organizacije Human Appeal International, što ste i vi pratili zajedno s nama, imali smo projekat dodjele pčelnih košnica za jednu porodicu i dodjele grla ovaca za drugu porodicu i mislim da je to jedan od važnih projekata koji ne samo trenutno da su zadovoljili potrebe korisnika, nego da će u narednom periodu pomoći im da im poboljšaju uslove života. Također, porodica Hakirevća, moram spomenuti, iako oni nekad ne žele da se javno spominju, ja želim da spomenem, oni su nam obezbijedili 3000 mara za naše korisnike koji smo podijelili u prostorijama Centra za socijalni rad Visoko i to nam je pozitivan primjer kako naši ljudi brinu o našim isto tako ljudima iz područja općine Visoko i mislim da svima nama treba biti vodilja u životu. Također, pored tih aktivnosti imali smo tokom mjesec Bajrama podjelu paketa od strane određenih organizacija sa kojim super sarađujemo. Također, mi redovne posjete imamo našim korisnicima, posebno korisnicima stalne novčane pomoći preko Centra za socijalni rad, evo da ih posjetimo, da vide da nisu zaboravljeni, također i posjeta našim
našoj djeci u ustanovama. Evo u proteklom periodu i posjetili smo SOS dječje selo u Sarajevu, a u mjesecu januaru također ćemo posjetiti naš dom porodica Zenica, našu djecu. Mislili smo i prije novogodišnji, u stvari u okviru novogodišnjih praznika, ali oni su van BiH u posjeti svojim kumovima u Italiji i Njemačkoj. Tako da su to aktivnosti koje ne samo da nas, što na zakon duži, mislim da je to i ono što nas moralno duži svakog čovjeka. Svim korisnicima Centra za socijalni rad Visoko, svim građanima općine Visoko, u svoje lično ime, u ime kolektiva javne ustanove Centra za socijalni rad Visoko, želim uspješnu 2019. godinu, prvo zdravlja najviše, a sve ostalo će doći.